Nastavljamo dalje sa našim programom. Nakon izbora u Sjedinjenim američkim državama na kojima je pobedio... Informer, Amerika neće otjeti Srbiju, ruski ambasador Aleksandar Mocar Harčenko, kažu oštar. Odnosi se na izjavu Filipa Rikera. Pratili smo što je rekao Riker, da mi moraju da nas odbrane od tog ruskog, što kaže se, od ruske neke prevare, kako reče. Otkud tolika zabrinuto za nas? Pogotovo koje takve ličnosti kao što je predsjednik Amerike koji... Kako bi odbratila javnost u Srbiji od simpatija koje gaji prema zapadnim idealima i ciljevima. I da oni tu nama moraju da pomognu. Dobro, mi smo izloženi permanentnim uticajima svih obaveštenih sila. I su to... Razumete što... Naravno. Želimo da, pazi, kaže Marko Đurić, pazi, Ceco kaže, kao što smo komentarisali, želimo da SAD budu deo srpskog oporavka. Dobra poruka, vidjet ćemo kako će ova nova vašingtonska administracija u odnosu prema Prištini i prema Kosovo i Metohiji da se odnosi. Vidjeli smo i tamo je pala vlada. Uticaj, kažu da je Sjedinjenih Američkih Država i Berlina dominantan na tom prostoru u našoj južnoj pokrajini prilikom formiranja nove vlade. Šta očekivati sada? Da li je uopšte moguć dijalog? Kosovskih ne može se nijedan kamenčak u tome pomeriti, tako da...